Kako bi omogućili da roditelji na vrijeme zaštite svoje za sada kćerke od HPV infekcije, kažem za sada zato što je dostupna jedino vakcina za djevojčice, Institut za javno zdravlje pokrenuo je kampanju vakcinacije i vikendom. Kako, kad i gdje možete obaviti vakcinaciju, saznat ćemo u nastavku. Sa nama je dr. Milko Joksimović, epidemiolog Instituta za javno zdravlje. Doktore, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu opet i pozdrav našim gledocima. Pa evo da čujemo na samom početku kakve rezultate do sada bilježite kada je vakcinacija protiv HPV u pitanju. Pa zaključno s jučerašnjim danom vakcinisano je nešto preko 3800 djevojaka, odnosno djevojčica, što je onako jedan priličan porast, pogotovo u maju mjesecu je bio jedan značajan porast, tako polako raste broj vakcinisanih. Ali vidjeli smo da zaista ima još mnogo prostora da se ljudi informišu, da se prije svega roditelji pozivaju za vakcinaciju, jer smo u Institutu za javno zdravlje posljednjih mjeseci dosta dobijali negodovanja da iz određenih domova zdravlja roditelji još uvijek nisu pozvani da dovedu svoje djevojčice, da li zbog velikog obima izabranih ljekara za djecu, da li iz nekih drugih razloga. I upravo smo mi i odlučili da uz podršku Ministarstva zdravlja i Fonda za zdravstveno osiguranje pokrenemo jedan SMS servis obavještavanja roditelja za vakcinaciju i da uložimo dodatne napore da se vakcinacija može sprovesti određenim vikendima. Ova tri vikenda do kraja juna, prije svega ovaj vikend sad koji dolazi, 11. i 12. ako se ne varam, i poslije još naravno dva ovaj vikenda do kraja juna. Jednu takvu akciju smo sproveli u maju mjesecu, to je bio 13. i 14. maj, i odziv je bio odličan. Tada je u nekih 2 do 3 dana vakcinisano skoro 500 djevojčica. Znači, jako su lijepo reagovali roditelji na vakcinaciju. Čak smo vidjeli, jeli, tamo kod, recimo, kod nekih izvanrednih ljekara gdje je obuhvat bio jako nizak, kada smo poslali poruke, roditelji su došli, što znači da ima jako puno prostora da se roditelji informišu, da se roditelji pozovu, i očekujemo, jeli, od ovog vikenda i ova dva naredna vikenda da probamo i na taj način, jeli, da roditeljima približimo, da se vakcina za njihovo dijete obezbijedi, jer državni sistem zdravstva, posjetit ćemo, za sada pokriva u potpunosti troškove vakcinacije za sve djevojčice uzrasta 9 do 14 godina, tako da je to zaista jedna lijepa prilika da poboljšamo obuhvat. Dakle, vi sada roditeljima ciljne grupe, ali tako, šaljete poruku? Tako je, tako je. Da li im je to već zakazana vakcinacija? Šta dobijaju? Jeste, oni dobiju poruku da je za određeni vikend, konkretno sada, recimo subotu i nedelju, konkretno su poruke poslate juče i prekjuče, dobiju tačno određeni vikend, određenom terminu. Za Podgoricu, recimo, to Dom zdravlja Nova Varoš. Podgoričani znaju kod osnovne škole Savo Pejanović ili kako oni to kažu kod radio stanice bivše, da dođu od 9 do 17 časova subotom i nedjeljom, a u ostalim opštinama, pošto je praktično samo jedan centralni dom zdravlja u lokalni dom zdravlja, uz ostale opštine 9 do 14, ako su kolege rekli da mogu da rade, da pokriju. I moram napomenuti da poruke dobiju samo oni roditelji koji su kod svog izabranog ljekara ostavili ispravan broj telefona. Jedan dio roditelja, doduše to je manji, ali ima jedan dio, nije beznačajan, naravno, koji nemaju broj telefona ili je broj telefona neispravan i neće dobiti poruke, ali njih ovim putem pozivamo, bez obzira što nisu dobili poruku, naravno, da mogu da dođu. To je jedna pogodna prilika da dođu vikendom, znači bez zakazivanja, bez nekog posebnog dodatnog telefonskog kontakta sa izabranim ljekarom, da dođu, da sačekaju, može da se desi, jeli, malo da se stvori neka gužva, ali eto, zato ih i pozivamo onako i da malo porane, da dođu, da stvarno iskoriste priliku i da vakcinišu svoje ćerke. Nije potrebno ništa posebno da pripremaju se, jeli, za tu vakcinaciju? Pa ništa, ja ono volim da kažem, eto, ako dolaze prije podne neki lagani doručak, ako je popodne neka lagana užina, dobro je da dijete tog dana prije vakcinacije nema neki intenzivni trening, jer ima djevojčica koja se bave nekim sportom, to treba, jeli, izbjeći, naravno, ne treba doći na vakcinaciju iscrpljen i tako dalje, znači lagani neki obrok, osmijeh na lice i zaista to vrlo, vrlo kratko traje. Nakon toga se ostane u domu zdravlja nekih 15 do 20-25 minuta i nakon toga se ide kući zaista sa, ja bih rekao, sa dosta manje brige za neke bolesti od kojih nas ova vakcina štiti. Šta je sa starijim djevojčicama? Ima li interesovanja? Ima interesovanja, naravno, kažem, i čak i porast interesovanja kad smo mi proširili. Mi smo naravno znali da ćemo vrlo brzo da proširimo to na sve uzraste do 14. godine. Planiramo da proširimo i nešto starije, ali vidimo da ima još mnogo prostora ovim uzrastima 9 do 14. Pa nam je na neki način žao da sad odmah proširimo prema starijima, ne zato što njima ne treba omogućiti vakcinaciju, nego zato, više puta smo govorili, vakcinacija je stvarno u ovoj dobnoj grupi 9 do 14 godina najdjelotvornija i nekako najviše ima smisla i najbolje djeluje i dovoljna je samo jedna doza vakcine za sada i probat ćemo da to maksimalno, jeli, negdje u junu i
tamo do septembra i u septembru isforsiramo, a onda je negdje naš plan da se ponudi djevojkama, jeli, recimo iz srednjoškolskog uzrasta, jer to ima jako puno smisla. Jeste vakcina malo manje djelotvorna tada, ali također ima svoj značaj, a negdje za, nadamo se, godinu, dvije, Boga mi treba uključiti dječake, jer i ova vakcina sprečava i neke bolesti kod muškaraca. Da, zato sam se i ogradila u najavi. Za ovih, rekli ste, 3800 djevojčica, je li bilo nekih neuobičajenih reakcija? Od reakcija imali smo prijavljene dva slučaja da je djevojčicama prilikom vakcinacije kratkotrajno pozlilo. Znate, ono, straha, to, ali to je nešto što prođe za 10-20 sekundi, neki kratkotrajni kolaps ili nešto što je potpuno uobičajeno da se desi na bilo koju injekciju. Imali smo jedan slučaj djevojčice koja se požalila da neki 7-10 dana imala blagu uvećanu limfnu žlijezdu ispod pazuha, što je također sasvim rijetka, ali moguća reakcija, zato što naše imunske ćelije se nalaze u limfnim žlijezdama i mogu odreagovati na vakcinaciju. Ostalo je bilo prijava da eventualno malo boli intenzivnije ruka 3-4 dana, da možda neka djevojčica ima neku blagu malaksalost ili glavobolju. Ubedljivo najveći broj roditelja koje smo mi kontaktirali, s kojima smo pričali, nisu imali ama baš, njihova djeca nisu imala baš nikakvu reakciju. Znači, ono, eto, kažu da bukvalno morali bi da se dodirnu na mjesto gdje je data vakcina dan sutra da bi se sjetili da je vakcina uopšte ovaj data. Tako da, to je ono što se očekuje. Znači, ubedljivo najveći broj neće da ima čak ni lokalne reakcije. Lokalne reakcije su onda nešto što se može očekivati i zato i ovo što smo rekli da se može desiti kratkotrajno, jeli, neko, pogotovo koja je djevojčica malo se više plaši od igla i tako dalje. Niko ne voli da prima injekciju, jeli, ovaj, samo po sebi. Zato uvijek kažemo da je dobro, jeli, neki lagani obrok, da se obavezno sjedi, da slučajno ako se desi nekome da bude nešto kratkotrajno loše, ne padne, da se ne povrijedi, ali to je nešto što jako dobro znaju i roditelji, a ljekari naročito, tako da se to zaista preduprijedi. Kada se tek pojavila vakcina, roditelji su imali zaista različite nedoumice. Šta sad, evo, nakon nekoliko mjeseci, koje su neke uobičajene brige roditelja i šta im vi poručujete? Pa ono što smo primijetili jeste, pogotovo kad su te vakcinacije bile malo masovnije, recimo tokom nedelje imunizacije smo također imali jednu ovaj reakciju, kad roditelji, kad oni vide da ih ima više koji se vakcinišu tog istog dana, mnogo im je lakše. Znate, to taj fenomen ponašanja u grupi, da se prati što radi veći broj, ovaj, tako da i s ovim porastom zaista čini mi se i naši pedijatri prijavljuju da im je dosta laganija ta komunikacija sa roditeljima. Negdje su se oslobodili dobar dio njih tih nekih briga kada vide da djeca se više vakcinišu i prolaze sasvim ovaj u redu. Ali dalje ima određenih briga, nepovjerenja i zato ja insistiram da dalje o tome pričamo, da razgovaramo. Još uvijek ima problema, dešava se, pominju nam i žale se da je rijetki do duše pojedinci, ali da se desi neki zdravstveni radnik, da iskaže neku sumnju, skepsu, nažalost i toga ima. O tome također moramo da pričamo. Ipak najveći broj naših pedijatara i zaista moram da pohvalim ginekologe Doma zdravlja Podgorica koji također nam pripomažu, ovaj, jer to je zaista jedna plemenita stvar, jedna plemenita misija, jer imati vakcinu koja smanjuje rizik od raka, pa da je za 10% samo treba je ovaj dati, a kamoli gdje ona ima potencijal prema rezultatima iz svijeta i da do 90% smanji rizik od raka grlića materice, od koga ovaj naše djevojke i žene obolijevaju među najčešće, znači među najvišim u zemljama Europi je naša stopa obolijevanja od raka grlića materice. I zaista je to propustiti takvu priliku i sutra se kajati da vidite ako djevojka ili žena sutra u odraslom dobu počne da razvija neke promjene, a niste joj dali vakcinu, zaista bi se bilo jako teško suočiti sa tim. I treba pokušati. Mi uvijek kažemo, vakcina nije apsolutno savršeno oružje, može i vakcina da propusti, može da ne zaštiti svakoga, nije ni da nema, apsolutno ni jedno neželjeno dejstvo nije ni to tačno, ali zaista visoko bezbjedna i zaista mnogo, mnogo pomaže da smanji rizik od oboljevanja, od nekih vrlo, vrlo ovaj, teških bolesti. I potpuno besplatno dostupna za sada. Tako je, državni sistem zdravstva pokriva za sada potpuno. Mi ćemo i dalje sa ove medicinske strane nastaviti da vršimo i neku vrstu pozitivnog pritiska na donosioce odluka iz financijskog sektora. Malo nam je nezgodno, ali posle sve one priče o COVID vakcinama, velikog broja uništenih vakcina, da ih ubijedimo da se što više ovih vakcina nabavi, jer ova vakcina protiv HPV-a zaista spada među najskuplje uz redovnog kalendara, ali za sada država zaista pokazuje spremnost i ovako sa porastom broja vakcinisanih negdje mi se čini da i nama lakše. Tako da očekujem, kažem da mi polako tamo od jeseni do kraja godine ponudimo vakcinaciju i starijim djevojkama, ali da do tada zaista iskoristimo priliku da mlađe ovaj, djevojke, odnosno djevojčice, koje će svake godine, kako dolaze nove, pune 9, 10, 11 godina, ovaj, ponovo biti ciljna grupa, ali za sada imamo obavezu i prema onima koje do sada nisu imale priliku biti vakcinisane. Kažem, za sada 9 do 14, 15 godina, evo i da ponovim ta godišta, jer može biti značajan roditeljima, znači to su godišta 2008, recimo tu je jedan dio djevojaka već napunio 15 godina i njih ćemo vakcinisati bez ikakvih problema, onda 2009, 10, 2011, 12, 13 i sada 2014.
14 djevojčice koje pune 9 godina, roditelji odmah posle 9. rođendana bez ikakve bojazni da može biti rano, apsolutno ne može biti rano, mogu da ih dovedu da ih vakcinišu. Znači to je tih nekih 5-6 godišta za sada, tu imamo jako još puno prostora da unaprijedimo, a naš je plan, kažem, da omogućimo i tu vakcinaciju sustizanje malo starije djevojke, a za godinu dvije i da se uključe dječaci, koji su opet, kažem, malo manji prioritet, ali svakako da treba. Podsjetite nas koliko državu košta jedna doza ove vakcine? Jedna doza ove vakcine, kada smo nabavili prve doze, koštala nešto preko 100 evra. Sada je malo manja cijena sa porastom broja doza. To jeste dosta visoka cijena kada poredite odnosno na druge vakcine, ali će vam naši onkolozi i ginekolozi i onkolozi reći da liječenje jedne žene oboljele od invazivnog raka košta po nekoliko hiljada, nekada čak i nekoliko desetina hiljada evra na godišnjem nivou. Znači, eto, čak i to poređenje je vrlo jednostavno. Važno je još jednom da podsjetimo zašto toliko insistiramo na ovoj vakcini, odnosno koliko su HPV infekcije, to jest bolesti koje one izazivaju značajan problem u Crnoj Gori. Pa jesu značajan problem. Prvo, najvidljivija stvar jeste oboljevanje od raka grlića materice. I naši podaci i procjene posljednjih godina govore da godišnje oboli između 80 do 100, po nekim procjenama i do 120 žena samo od invazivnog raka grlića materice. Tu nisu ubrojane nekoliko desetina slučajeva takozvanog karcinoma in situ. To je nešto što prethodi, da kažemo, rak, što je na ivici da bude baš invazivni rak. Smatra se da na jednu oboljelu ženu od raka grlića materice dolazi najmanje 50 djevojaka koji imaju genitalne bradavice, odnosno kondilome. Od toga također vakcina štiti i to također nije zanemarljiv zdravstveni problem. Nešto manje ima raka anusa, vagine, vulve, ali ih također ima i od ove vakcine također štiti. I onaj rak koji je u cijelom svijetu u porastu, to je rak usne duplje, zadnjeg dijela usne duplje i ždrijela, koji je jako u porastu i kod žena, naročito kod muškaraca, od koga ova vakcina također jednim dijelom štiti. Zato mi kažemo da će nam biti cilj da vrlo, vrlo brzo proširimo vakcinu na muškarce. Znači, na nekih otprilike 6 lokalizacija u našem tijelu HPV može da izazove karcinom i ova vakcina sa većim ili manjim uspjehom za rak grlića materice, sa najvećim uspjehom za ostale kancere malo manje, ali također vrlo značajno smanjuje rizik od tih bolesti. I za kraj još jednom da pomenemo roditeljima, dakle, djece, odnosno djevojčica do 15 godina, tako rekli ste, to je 14, ali od 2008. Da, gdje mogu primiti vakcinu, znači, tokom vikenda? Jeste, još jedan put, oni koji su dobili poruku imaju precizno uputstvo, ili oni koji nisu, znači odmah ovaj prvi vikend, sada u subotu i nedjelju, u Podgoricu, Dom zdravlja Nova Varoš, od 9 do 17 časova, u ostalim opštinama njihov lokalni dom zdravlja, koje eventualno zakasni ovaj vikend, još naravno dva vikenda u junu, može iskoristiti vakcinaciju vikendima. U vremenu, naravno, i kod izabranog ljekara također mogu da se javi. Hvala vam mnogo, doktore, na izabranom. Hvala i vama, hvala mnogo.